Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ja juhennas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum 'indallahi atqakum, inna Allaha 'alimun khabir." O ljudi, nakon što je dozivao o vjernici, o vjernici, o vjernici u pet proteklih ajeta, sada kaže: "O ljudi, doziva sve. Mi vas doista stvaramo od muškarca i žene. I dajemo da živite u zajednicama. Šuben wa kabail, to bi bilo u većim i manjim zajednicama. U većim i manjim zajednicama. Lita'arafu, da biste se upoznavali. Inne ekremekum inda Allahi atkakum, doista kod Allaha je najbolji onaj koji ga se najviše boji. Inna Allahe alimun habir, doista je Allah sveznajući i o svemu obaviješten." Pa Allah nam u ovom ajetu poručuje da se ne uzdižemo jedni na drugima. Nema razloga. Svi potičete od istog čovjeka, od iste žene. Na kraju sve se vraća. Čuo si, ne smiješ se oholiti s vjerom. Ne smiješ se ismijavati s vjerom, vjernicima. Drugi razlog, ja sam bolji, ti na osnovu čega? Svi potičemo od istog čovjeka, iste žene. Pa kaže: "Podijelio vas je na veće i manje zajednice." To ne znači da se oni veći, ugledniji, smiju ismijavati, smiju uzdizati na onim manjim. Ne, Allah pojašnjava zbog čega je jedne učinio uglednijim i moćnijim, druge ne. Lita'arafu, da biste se upoznavali, da biste se pomagali, da biste saznavali ko kakva prava i obaveze ima jedni kod drugih, jedni prema drugima. Ako hoćete uzdižete, Allah dalje kaže: "Inna akramakum inda Allahi atqakum." Ovdje je prevedeno: najugledniji kod Allaha. Dakle, i ugled je kod nas, je li tako? Pa, ako hoćeš da budeš ugledan, ako hoćeš da budeš visoko, to je dakle da imaš plemenito mjesto, poseban položaj, ekremekum, od vas na posebnom položaju jeste onaj koji se najviše boji Allah. Dakle, evo puta. Hoćeš da budeš posebno, da budeš faca, kako kažu, gledaj da budeš Allahu najpokorniji. Kako kaže Ibnul Kajim rahimehullahu ta'ala. I ove su riječi također vaga, mizan za nas. Spominje prvo primjer dunjaočki, posle se vraća na ovaj ajet. Kaže: "Ukoliko neko od vas želi da zna svoje mjesto kod šefa, koliko ga šef cijeni, radite u firmi, pa želiš da vidiš koliko te šef cijeni, kaže, neka pogleda u posao kojim ga je zadužio." Nisu svi radnici isti i šef ne drži do svih radnika isto. Ne može svako biti sekretar. Ne može svako biti zamjenik direktora. Ne može svako. Ne može onaj koji čisti dođe poslije radnog vremena čisti, aj ti si od sutra zamjenik moj. Ne može. Jer je on poseban uz njega. Najpovjerljiviji. Može da ga zamijeni sutra. Zna sve. Onaj drugi ne zna. Pa kaže: "Ako neko želi da vidi svoje mjesto kod šefa, koliko ga šef cijeni, neka vidi koji mu je posao dao." Zatim se vraća na ovaj ajet. "Ako neko od vas želi da vidi svoje mjesto kod Allaha, koliko ga Allah vrednuje, neka pogleda u svoja djela kojima se bavi." Ove riječi opasne. I ove riječi za razmišljanje. Čime se ja to bavim? Kakvim se ja to djelima bavim? Šta ja to radim? Daću sebi odgovor na kojem sam ja mjestu i ima li ikakvog mjesta kod Allaha za mene. Jasna računica, jasna matematika. Pogledaj u djela kojima se baviš, s kojima si se zabavio, pa ćeš saznati svoje mjesto kod Allaha. Zato je rečeno: jasan znak, pokazatelj Allahovog okretanja od čovjeka, od roba, jeste da ga prepusti stvarima koje ga se ne tiču. Jeste da ga zabavi, da mu dadne, da se upusti, da se bavi stvarima koje ga se ne tiču, koje nema, od kojih nema nikakve koristi. Kod Allaha se uzdižeš sa djelima od kojih imaš ti koristi i drugi. Sve što više radiš dobrih dijela, sve što si pokorniji Allahu, sve što više radiš ono što ti Allah naređuje, ostavljaš ono što zabranjuje, tvoj se položaj kod Allaha
uzdiže.